Večeras u otvorenom programu radija, poštovani slušalci, na vaša pitanja odgovara uvaženi vjerski autoritet Hafiz Jusuf Baričić, čovjek koji je završio studije na Islamskom univerzitetu u Medini i uradio završnu korekturu prevoda Mushafa, odnosno Kur'an i Kerima, na bosanski jezik koji je odobrila vlada Kraljevine Saudijske Arabije da se štampa u tiražu od 500.000. U prvom pitanju stoji, salamu alaikum, mi kažemo alaikumu salam, šta se smatra jutarnji i večernji zikr? Šta se podrazumijeva pod jutarnjim i večernjim zikrom? Je li to u vremenu sabaha i kindije ili sabaha i akšama? Allah vas nagradio najvećom nagradom. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu rasulillah. Al-adhkar al-varida fi subh wal-mesa. Zikr koji je prenesen od Muhammeda alejselatu vesselam jutrom i naveče, u osnovi trebamo pojmiti da kod zikra i buđenja imamo zikr na samom buđenju, kada se čovjek vraća iz sna u javu, da kaže alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi an-nushur, zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je oživio nakon što smo bili mrtvi i njemu ćemo se vratiti. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layl واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فكنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار آية من سورة آل عمران دست زدنه آية pohvalno je da znamo te ajete prije nego što se pokrenemo. Nakon što smo izgovorili početni zikr, vraćamo se učenju tih ajeta, a onda nakon ulaska u namaz od sunneta ili vitr namaza ili noć, ako smo, znači na buđenju, nakon sabahskog namaza, farda, obavljenog, onda imamo jutarnji zikr do izlaska sunca. U tom zikru rob ima predaje koje su od poslanika, alaihi salatu wassalam, kao što je la ilaha illa Allahu vahdahu, la šarika lahu, yuhyi wa yumiitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, 10 puta, يذكر لا إله إلا هو لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ستة نفوتا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم تري بوتا تاي ذكر نجي تربا بيتي ناقن ذكر سبس كوغ نمازا يستيقو يجي بويا بو دانا بوهوالنا داوتوم ذكر واستنيم السيسي الله سبحانه وتعالى كاكو بسوي دوشو نبوي ليوترم صلبية وليسي سورتي الله سبحانه وتعالى كده يبيتانيو المساء أتويا كوبيل المغرب period prije akšama. Kada nastupa, gotovo da sunce zalazi, onda se vraćamo emsejna u emsel mulku lillah, dočekali smo veće i od vlast pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, a onda prije nego što nastupi akšamski namaz, znači učimo zikr od poslanika alejsatu vesselam, koji upravo je prenesen vjerodostojno, da na takav način Allah subhanahu wa ta'ala u prvom koraku ulaska u noć budemo od onih, jer to su periodi prelazni na samoj promjeni dana i noći. Noći i dana, to je jedan period kada džinski svijet se pokreće, ima poseban uticaj i zato vraćajući se Allahu subhanahu wa ta'ala tražimo zaštitu i Allah subhanahu wa ta'ala spušta meleka, tako da promjena dana i noći nije uzrokom da se čovjek gubi, nego nastavlja stazom i ulazi u dan i noć predani pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, jer to su znakovi koji za one koji vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala i dan i noć je vrijeme u kome treba biti Allahu predan i ni u jednom momentu ne treba biti zapostavljen slavljenje i veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala.